Od ukupnih 11 zaraženih lica, 7 pacijenata sa područja opštine Teslić, koji su hospitalizovani u opštoj dobojskoj bolnici Sveti Apostol Luka, pozitivni su na virus korona. Polazi se od pretpostavke da je riječ o intrahospitalnoj zarazi i da je dobojska bolnica novo žarište virusa korona. Jedna je bolnica Doboj. Radi se o 7 pacijenata iz Teslića koji su hospitalizirani na internom odjeljenju bolnice u Doboju zbog drugih oboljenja i to u ranijem periodu, dakle negdje između 16. i 20. aprila. Sticajem raznih okolnosti, možemo pretpostaviti kako, oni su nakon testiranja pozitivni. Dakle, to su pacijenti koji se i dalje nalaze u bolnici u Doboju, ovaj put su prebačeni na infektivno odjeljenje. Tako da ne treba da postoji bojazan da su oni mogli biti potencijalni nosioci, odnosno oni koji su širili infekciju dalje prema vani, dakle eksterno, obzirom da su mjere u bolnici Doboj pooštrene. Radi se znači o 7 lica koja su hospitalizovana u proteklom periodu, znači u periodu od 16. do 24. aprila na internom odjeljenju opšte bolnice Doboj. Oni su prebačeni na infektivni odjel opšte bolnice Doboj. Uglavnom se radi o licima koja su preko 65 godina, teži bolesnici vezano za oboljele od karcinoma, znači srčane bolesnike, tako da vidjet ćemo kako će to ići što se tiče samo tih pacijenata, pošto spadaju u jako rizičnu kategoriju. Znači oni rade svakodnevno testiranje i medicinskog osoblja i pacijenata, tako da smo prije par dana imali negdje oko 8 medicinara zaraženih koronavirusom na internom odjeljenju. Nakon toga krenulo se sa testiranjem pacijenata, tako da generalno ovih naših 7 pacijenata ušlo u taj jedan krug. 3 zaraženih pacijenata u karantinu ove opštine dokaz su da karantin treba da postoji, jer je to mjesto za trijažu ulazaka kako negativnih, tako i pozitivnih osoba, rekao je načelnik opštine Milan Miličević. Lica kod kojih je utvrđen pozitivan test na virus korona prevezena su sanitetskim vozilom iz karantina u studentski centar Nikola Tesla u Banjoj Luci. 9 testova dobili smo rezultata, imamo 3 lica pozitivna na koronavirus. Radilo se o jednoj trokrevetnoj sobi, jednoj dvokrevetnoj sobi. U toj trokrevetnoj sobi 2 lica su pozitivna, jedno lice negativno. U ovoj drugoj dvokrevetnoj sobi jedno lice pozitivno, jedno lice negativno. Također ovo lice koje je pozitivno dodatno iz jedne naše porodice, a zarazilo se tako što je rodbina, u stvari rođaka, bila u kratkotrajnom posjeti od prilike nekih pola sata na kafi. Testira nas su 4 člana porodice i jedno od njih je pokazalo pozitivnost vezano za ovaj test. Načelnik opštine Milan Miličević istakao je da sve mjere donesene od strane Republičkog štaba za vanredne situacije su na snazi do 11. maja i apelovao na sugrađane da se pridržavaju propisanih mjera zaštite. Ističe da je dezinfekcija najbolji vid zaštite, te da se u opštini Teslić svakodnevno vrši dezinfekcija svih objekata i da će se nastaviti vršiti i u narednom periodu. U opštini Teslić ukupno je 30 zaraženih lica virusom korona, od kojih je 17 izliječenih.